Protivljenje gotovo svih stranaka nove parlamentarne većine u Crnoj Gori kao i pojedinih ministara inicijativi Otvoreni Balkan u kojoj su od 2019. do danas Srbija, Albanija i Sjeverna Makedonija, premijer Dritan Abazović vidi kao političku taktiku, ali i legitiman politički stav. Kao dio taktike i dogovorenih poruka koje imaju za cilj da nekako pogode razne dijelove našeg društva. Uopšte ih ne doživljavam neprijateljski, uopšte ih ne doživljavam nekolegijalno, doživljavam i krajnje demokratski. Mi u Ohrid ne idemo da postanemo članovi Otvorenog Balkana, idemo kao gosti, kao posmatrači u ovom trenutku, razmotrit ćemo sve što je dobro za našu zemlju, ako se to ispostavi da ide u korist onoga što jesu naši spoljno-politički ciljevi, ništa nemam protiv da u jednom trenutku i pristupimo u potpunosti inicijativi. Zvanična Priština, sa druge strane, ostaje pri stavu koji je na konferenciji za medije u Budvi u oči samita za demokratiju u jugoistočnoj Evropi ponovila predsjednica Kosova. Inicijative koje ne poštuju principe inkluzivnosti i ne tretiraju sve na jednakim osnovama, Kosovo neće podržati. Pošto inicijativa Otvoreni Balkan ne poštuje ni jedan ovaj princip, Kosovo neće biti dio nje. Iz Evropske unije, čiji će zvaničnici, pored kolega iz Sjedinjenih država, prisustvovati predstojećem samitu Otvoreni Balkan u Ohridu, ponavljaju kako podržavaju svaku inicijativu koja uključuje sve i zasniva se na evropskim vrijednostima. Mislimo da je potrebno da se ubrza proces formiranja zajedničkog common regional market, zajedničkog regionalnog tržišta. Naravno, želimo da funkcionišu i postojeće inicijative kao što je RCC ili CEFTA i dajemo prostor svakoj inicijativi, kao što sam rekao, uz ta dva uslova, znači da je inkluzivna, da niko nije isključen iz nje i da se osniva na evropskim normama, evropskim vrednostima. Sa konferencije za medije na kojoj je učestvovao i predstavnik Sjeverne Makedonije, specijalni izaslanik Velike Britanije za Zapadni Balkan te predstavnik Međunarodnog republikanskog instituta, stigla je i oštra osuda invazije Rusije na Ukrajinu i poziv na oprez kako ne bi došlo do destabilizacije u regionu Zapadnog Balkana. Ipak, paneli samita ostali su zatvoreni za medije, o čemu novinari nijesu bili prethodno obaviješteni. Crnogorski premijer, nakon diskusija iza zatvorenih vrata, novinara je informisao o posljednjim detaljima u vezi sa potpisivanjem temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Prethodno je ministar pravde najavio da će ovaj dokument biti potpisan u junu. Abazović kaže da ne treba robovati datumima i najavljuje da će sadržaj ugovora biti dostupan javnosti kada prođe vladina nadležna tijela. Onda dolazi na vladu. Samim tim, kad dođemo u tu fazu, svi će moći to da vide, da komentarišu, da možda i eventualno koriguju. Što se mene tiče, ja bih volio da se to sutra riješi. Na rješavanje i dalje čeka pitanje vojnog poligona na Sinjajevini. Iako je ministar odbrane Raško Konjević nakon nedavnog susreta sa britanskom ambasadorkom Karen Maddox rekao kako to pitanje treba riješiti da bi vojska Crne Gore dobila poligon za izgradnju svojih kapaciteta, premijer ima jasan stav. Vojska Crne Gore, kao sve druge vojske svijeta, pogotovo kao sve druge vojske NATO-a, mora da ima poligon za trening. To je to. Lično mislim da to u Sinjajevini nije moguće. Iz ekoloških razloga. Naša obaveza je da vidimo koji su drugi lokaliteti. Apelujem na ministra odbrane da naravno sa drugim ministarstvima, jer to nije isključivo njegova nadležnost, nego i sa ministarstvom urbanizma i ministarstvom poljoprivrede, pogleda gdje bi to bila neka druga lokacija. Prvog ministra raduje i što građani otvaraju pitanje neradne nedjelje. Neradna nedjelja neće biti ukinuta i radnici mogu da budu potpuno spokojni. Osim u situaciji ako to ne bude dogovor sa svim sindikatima i sa poslodavcima. Nije samo modalitet da se ukine neradna nedjelja. Postoji mnogo modaliteta vezano za neradnu nedjelju. Ako bude radna nedjelja, može biti neradan ponedjeljak. To je jedno. Ako ono dupla dnevnica svakako ostaje, što je modaliteti da se to ne ukine uopšte, da se radi do dva sata popodne.
Abazović je saopštio da su svi politički subjekti osim jednog spremni da razgovaraju o pitanjima deblokade pravosuđa koja ključno utiču na evropski put Crne Gore, a vjeruje da će ta tema biti zatvorena do kraja proljećnjeg zasjedanja Skupštine.